U prostorijama Teslićkog bioskopa sinoć je uključeno večer folklora. Manifestacija organizovana povodom opštinskih praznika 6. aprila dana opštine i krsne slave svetog Arhangela Gavrila. Tokom dvočasovnog programa na bioskopskoj pozornici u Tesliću svoje folklorna umjeća su predstavili domaći, ali i kao gosti kulturno-umjetnička društva iz austrijskog Wolfurta, jedan predstavljajući našu dijasporu, a drugi kulturu i tradiciju austrijskog naroda. Ovo je sve što su igrali večeras iz pokrajine Wolfurta, iz opštine Wolfurta, i ovaj zadnji dio što je bio je malo moderniji dio i prvi put su došli u Republiku Srpski da pokažu i taj moderniji dio neke nove kulture austrijske. Mnogo im je lijepo bilo, nisu mislili da će tako i dočekat narodi Republike Srpskoj i mnogo im je drago bilo što su bili danas gosti u Republici Srpskoj. Mi smo danas prikazali jedan dio onoga što smo učili u zadnje dvije godine, dijela kulture cijele Srbije, znači što se tiče iz Dalmacije do Kosova. Pa imali smo šanse da dođe prije godinu dana Teslić kod nas na manifestaciju i naše druženje već ide godinama i tako smo se odlučili da i posjetimo opštinu Teslić. Od domaćih društava folklorni program su povodom opštinskih praznika upotpunili Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta i kulturno-umjetničko društvo Naši običaji, predstavljajući igre i pjesme karakteristične za teslički kraj. Rukovodili smo se kroz to da zaista ova godina bude posebna. Pozvali smo evo i naše dobre saučesnike koji su se odazvali iz Austrije i koji su zaista kao i naši ovdje izvođači dali veliki primjer i kulture i sveukupne i okruženja, a evo da kažemo i svega onoga što mi ovdje posjedimo, odnosno što mi imamo kroz našu prosvjetu. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević istakao je da mu je drago što su se predstavnici austrijske regije Wolfurt, sa kojima je prošle godine potpisan dokument o saradnji, odazvali pozivu za proslavu opštinskih praznika, te je naglasio da samo obilježavanje praznika ove godine ima nešto drugačiju dimenziju od uobičajene. Ovo nastavak naše već višegodišnje saradnje sa opštinom Wolfurt, koja zaista ima svoje temelje i perspektivu za budućnost. Mnogo je tu u planu raznih aktivnosti humanitarnog i drugog tipa. Ono što možda treba reći, ove godine pokušavamo da napravimo, i mislim da smo na dobrom putu, drugačiji pristup obilježavanju dana opštine, a to je sljedeće, približiti dan opštine manifestacijama samom građanstvu. Ove godine po prvi put smo izbjegli bilo kakvo slavlje uz veliki broj zvanica, gostiju, trpezu, piće i tako dalje, i sav taj novac praktično usmjerili prema javnim nastupima, koncertima, događanjima koje će privući u stvari one kojima je dan opštine i namijenjeno, to su stanovnici opštine Teslić. Nakon završetka folklornog programa, istim povodom je na gradskom trgu održan koncert domaćih rock bendova.